ovo što sada rade i što su radili prošle godine, mi u Savezu samostalnih sindikata našeg grada, a i odbor zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti za Pirotski okrug ne prihvata i mi tražimo da se zarade s obzirom da javna komunalna preduzeća nisu korisnici budžeta. Naprotiv, one rade i pune budžet da se i njima zarade povećavaju kao što se povećavaju i korisnicima budžeta. Njima je do sada tri puta povećavana zarada, a javno-komunalnom sistemu, odnosno zaposlenim u ovom sistemu, je isplaćena solidarna pomoć od 22.620 dinara u ovoj godini. Prema našim podacima, na našoj teritoriji su isplatila maltene sva komunalna preduzeća, osim Komnis Bela Palanka i Babušnica Komunalac. Ovo što se sada nudi, za mene je takođe neprihvatljivo, jer smatramo da vlada treba da poveća masu zarada zaposlenih u javno-komunalnom sistemu, jer ova solidarna pomoć itekako utiče na zaposlene koji su pri kraju radnog veka, s obzirom da ovo nije zarada, već solidarna pomoć, a ja je zovem i socijalna pomoć. Ona je povećana za 85% u odnosu na prošlu godinu. Mi smo predlagali da se izvrši obračun i da se vidi koliko bi to uticalo ako se zarade povećaju, primjera radi, za 5%. Za isplatu samo ove pomoći solidarne, primjera radi, u vodovodu je potrebno oko 4 miliona, nešto malo više dinara. Da se to preračuna i da se vidi da li 5% iziskuje dodatna neka sredstva ili je taj iznos toliki. I kažem ponovo, protiv smo solidarne pomoći, pogotovo onako kako je definisano u aneksu posebnog kolektivnog ugovora koji za neki dan treba da se pojavi i obelodani, da je poslodavac dužan da planira i isplati solidarnu pomoć ako za to postoje obezbeđena sredstva. Meni ova formulacija uopšte nije jasna. Da li to zapravo znači da u praksi svi radnici iz ove oblasti neće biti jednako tretirani? Upravo tako. Mi sada imamo u ovoj godini da više od 50% zaposlenih u javno-komunalnom sistemu Srbije nije isplatilo solidarnu pomoć. I neprihvatljivo je za mene da i ministar za lokalnu upravu apeluje da jedinice lokalne samouprave koje imaju obezbedjena sredstva za to izvrše isplatu do kraja godine, a koje nemaju, da planiraju u budžetu za narednu godinu. Znači, javno-komunalna preduzeća nisu budžetski korisnici i ne treba ih svrstavati sa korisnicima budžeta, pogotovo što je zakonom iz oktobra kod uređivanja plata u javnom sektoru i zaposlenim u javno-komunalnom sistemu zarada umanjena za 10%, a od 2014. oni nisu imali ni procenat povećanja zarade u ovom sektoru. Da li sad ovo zapravo znači, ovo izjava ministra, da vlada prebacuje loptu i teret na lokalne samouprave? Upravo tako, i mi zato i smatramo da ne može vlada, ona može da donosi odluke za javna preduzeća gde je vlada osnivač, a trebala je da donese odluku da u zavisnosti od poslovanja javnih preduzeća na lokalu, lokalna samouprava, odnosno osnivač, donosi odluku kroz programe poslovanja javnih preduzeća o poslovanju. Nije isto poslovanje javnih preduzeća u našem gradu i poslovanje javnih komunalnih preduzeća u Smederevskoj Palanci, gde je faktički paralisan rad javno-komunalnih preduzeća. Možda su naša javna preduzeća primer kako treba da rade javna komunalna preduzeća u ostalim gradovima Srbije.